Na području Šumadije i Kragujevca u toku noći, u toku prepodneva, palo je prema prognozama, što se ostvarilo, oko 10 cm snežnog pokrivača. Padavine će u popodnevnim satima značajno oslabiti i na većem delu teritorije potpuno prestati. U toku noći neće biti padavina. Nove padavine očekuju se sutra u jutarnjim i prepodnevnim satima. Počeće da pada sneg, a temperatura će biti u intervalu između minus 2 i 0 stepeni. Padavine će se intenzivirati u toku sutrašnjeg popodneva i večeri, tako da je za područje ne samo centralne Srbije, nego i većeg dela Srbije i za crveni meteoalarm na obilne snežne padavine. Sutra popodne, uveče i u toku noći ka suboti očekuje se između 15 i 30 cm novog snežnog pokrivača. Padavine će u subotu pre podne oslabiti, u subotu popodne potpuno prestati. Tako da ukupna visina snežnog pokrivača u većem delu centralne Srbije u subotu bi bila između 20 i 40 cm. U nedelju neće biti padavina, ujutro nas očekuje umeren mraz, u toku dana bi temperatura bila oko 0 stepeni. Međutim, u prvoj polovini naredne sedmice očekuje se porast temperature. U nižim predelima temperatura će biti oko 5-6 stepeni iznad nule, ona maksimalna, tako da će doći do topljenja postojećeg snežnog pokrivača, a očekuju se i nove padavine u vidu kiše. Padavina će biti u periodu od ponedeljka do srede naredne sedmice.